Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Požarevac obaveštava građane da će se snabdevanje vodom iz cisterni odvijati u dane vikenda 19. i 20. decembra. Kako navode u saopštenju, Vodovod i kanalizacija je uspeo da obezbedi manji broj cisterni koje će dostavljati vodu građanima na smanjenom broju lokacija zbog nedovoljnog broja potrebnih cisterni. Dostava vode tokom predstojećeg vikenda će se odvijati od 9 do 18 časova u trajanju od 90 minuta na svakoj od navedenih lokacija. Snabdevanje građana vodom iz cisterni po redovnom rasporedu na svim lokacijama zbog nastupajućih nižih temperatura od ponedeljka 21. decembra će se odvijati po izmenjenom režimu vremena i to od 9 do 18 časova, navodi se u saopštenju. Iz Požarevačkog vodovoda mole za razumevanje građane koji se snabdevaju vodom na lokacijama koje nisu pokrivene sa cisternama, a prethodnih dana su to bile. Novi raspored cisterni za 19. i 20. decembar. Cisterna 1 od 9 do 10.30, naselje Zabela, restoran Zabela. Od 10.30 do 12 časova, Dunavska kod Zvezde. Od 12 do 13.30 časova, Ratarska kod škole Vuk. 13.30 do 15 časova, zgrada Triangle. Od 15 časova do 16.30, Ljubičevo. Od 16.30 do 18 časova, Čede Vasovića, Vardarska. Cisterna 2. Od 9 do 10.30 Vojske Jugoslavije kod poligona. Od 10.30 do 12 časova Miloša Obilića, mesna zajednica Sopot. Od 12 do 13.30 Bratstva jedinstva kod mesne zajednice Radna Mala. Od 13.30 do 15 časova Vojvode Dobrnjca, Ohridska. Od 15 do 16.30 časova Uga ulica Bate Bulića iz Majovine. Od 16.30 do 18 časova Moravska kod Borske. Cisterna 3. Od 9 do 10.30 Knez Miloše Venac, Deligradska. Od 10.30 do 12 časova Svetosavska, Braničevska. Od 12 do 13.30 časova Knez Miloše Venac, Park. Od 13.30 do 15 časova Palata Morava. Od 15 do 16.30 Porečka, Hajduk Veljkova kod crkve. Od 16.30 do 18 časova Dunavska, Partizanska. Cisterna 4. Od 9 do 10.30 Medicina Rada. Od 10.30 do 12 časova Jugovićeva Elektromorava. Od 12 do 13.30 Bojane Prvulović, Užička. Od 13.30 do 15 časova Dunavska Nemanjina. Od 15 do 16.30 Centar Kružni tok. Od 16.30 do 18 časova Partizanska kod Vatrogasnog doma. Cisterna 5. Od 9 do 10.30 Hajduk Veljkova, Vojvode Putnika. Od 10.30 do 12 časova Hajduk Veljkova, Homoljska. Od 12 do 13.30 ulica 27. aprila kod samoposluge Lilić. Od 13.30 do 15 časova kod crkve Svete Petke, Busije. Od 15 do 16.30 Šesta Lička kod osnovne škole Desanka Maksimović. Od 16.30 do 18 časova Požarevački partizanski odred Cane Babović.